الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل نقطة من لساني يفقه قولي ثم ما بعد. Mi nastavljamo druženje sa elektronskom verzijom knjige koju je napisao uvaženi doktor Šukrija Ramić, redovni predavač i profesor na Fakultetu islamskih nauka u Zenici. Došli smo do pitanja u kome doktor Ramić smatra nemogućim broj hadisa koji se spominje u određenim islamskim knjigama. Pa kaže ovako doktor. Naime, u nekim tradicijskim knjigama se navodi da su postojali milioni predaja. Milioni predanja, jel? Potom kaže doktor Ramić u fusnoti, to je teško povjerovati, a još teže provjeriti. Autor na osnovu ličnog iskustva ispozna i vjeruje da su to pretjerivanja, jer stvarnost to nije ničim nikada potvrdila. Ta vrsta pretjerivanja prisutna je i danas. Pogledajte li kakve epitete dobiju učenjaci, vladari, tako dalje. A ovdje je, znači, autor je porekao taj veliki broj hadisa koji se navodi, jeli? I pripisuje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, dalje, Imam Ahmed je kroz svoj sistem valorizacije od nekih 750.000 hadisa, on je odabrao 40.000 za svoj musned, jeli? Izostavio je 710.000 kojima se gubi svaki trag, jeli? Gubi se svaki trag ako bi kazao da je to vjerodostojno, ali to autor negira, jeli? Potom kaže, a Imam Buharija je iz svoje kolekcije od 600.000 hadisa izdvojio 4.000 za svoj sahih, a pustio niz vodu pod navodnim znacima 596.000. Pa ovdje autor kaže, ha, kada bi bilo to tako, da je zaista Buharija imao 600.000 hadisa, a samo 4.000 uzeo za svoj sahih, bilo bi da je Buharija pustio, jel, niz vodu 596.000 hadisa, što nije slučaj, jeli, prema autoru. Pa dakle, autor nije optužio imama Ahmeda i Buhariju da su jeli, upropastili taj broj, veliki broj hadisa, nego kaže to bi bilo tako, hoće kazati, to bi bilo tako kada bi bilo potvrđeno da je zaista, recimo, imam Buharija imao pri sebi 600.000 hadisa, a samo 4.000 izvojio za svoj sahih. Dobro, ima Buharija, koliko ima broj hadisa u Buhari, nije 4.000 bez ponavljanja. To je manji broj od toga. Ibn Hadžer da je kaže 2513, to spominje dva mjesta u Fetul Bariju. Ima neki koji su dodali, neki oduzeli od toga, ovisno mu alekati, da li će se uvrstiti, neće i tako dalje, kako god da bilo. A šta znači ove riječi? Šta znači ove tvrdnje da je imam Buharija znao toliko hadisa ili imao toliko hadisa pa izdvojio iz tih hadisa za svoj sahih i tako dalje. Imam Buharija kada je pisao svoj sahih, on je svoj sahih naslovio i rekao el džamiju es sahih el musned el muhtesar ili es sahih el džamija el musned el muhtesar. Jel? Skraćena knjiga. Imam Buharija htio da skrati maksimalno knjigu da nas ne opterećuje. Ali je pored toga ima u sebi preko 7.000 hadisa sa ponavljanjem. Šta znači onda riječ imama Buharije da recimo pamti on da zna 600.000 hadisa? Imamo tu nekoliko tumačenja i kamo sreće da se uvaženi doktor Ramić vratio na tumačenja islamskih učenjaka prije nego je porekao da postoji taj broj hadisa. Jel? Bilo bi dobro da se vratio i da je prihvatio ono što su kazali jeli, islamski učenjaci i da to nije jeli, osudio. Imamo više tumačenja. Jedno od tumačenja jeste da se time cilja mubalega. A to je pretjeranost u spominjanju broja u smislu da su znali mnogo hadisa. Pa nije imamo, ali imamo 600.000, ali ima jako mnogo hadisa, pa to je izraženo tim brojem. Tako ima Ahmed i drugi. I to je tumačenje slabije. To je tumačenje slabije. Imamo puno bolje, jače tumačenje, ispravnije jeste da se time ciljaju različiti putevi hadisa. Jedan hadis može biti prenešen sa različitim putevima. Bilo da je ishodište hadisa jedan ashab,
ili da se radi o različitim hadisima. I to se zove šavahid. A ako je jedno ishodište, onda se zove mutabeat. I znači, jedan hadis je prenešen sa mnogo puteva. I to je, kod islamskih učenjaka, svaki put je zaseban hadis. Kod nas je hadis metn hadisa, čak i ako je različit ashab, kod nas je to metn hadisa. To je hadis jedan. Kod muhadisa je to drugačije. Muhadisi su imali posebnu terminologiju kojom se služili. I trebamo njima suditi na osnovu terminologije kojom su se oni služili, a ne koju mi danas poznajemo i koja se ustalila u terminologiji hadiske nauke. Kao na primjer Mursel. Mursel hadis je kod učenjaka iz prvih generacija bio svaki hadis koji ima prekinut lanac prenosilaca. Kod nas je Mursel kada ashab, kada tabin pripiše nešto poslaniku. Kada tabin kaže, rekao je poslanik. To je Mursel kod nas. A batil hadis kod učenjaka iz prvih generacija, kod Ebu Hatima Razija, kod Ibn Zura Razija, kod Ebu Zura Razija i kod Ibn Hatima i kod imama Ahmeda i kod drugih, kod Dare Kutnija, nije kao batil hadis kod Ibn Hadžera i kod Ajnija i kod Zejleja i tako dalje. Razlikuje se. Znači, ta terminologija nije šta? Nije ista. Pa tako imam Buharija kada je rekao da ima 600.000 hadisa pri sebi u svojoj kolekciji, treba zrozumjeti šta je ciljao. Puteve hadisa. Ako je ciljao puteve hadisa, da jedan hadis ima samo 6 puteva, dovoljno da ima 100.000 hadisa. Da ima 12 puteva, dovoljno da ima 50.000 hadisa. Da ima 24 puta, upola manje, 24 puta ili hadisa, upola manje. I tako se smanjuje broj. I nije nemoguće ništa. Jer oni su smatrali svaki lanac zaseban hadis. I tako su ga pamtili. I to je jako tumačenje. Imamo isto tako jedno jako tumačenje, ništa manje i ništa slabije od ovoga, a veže se za njega. A to je da tu ulaze različiti putevi hadisa i da tu ulaze meukufati i maktuati. Merfu'a, ono što je poslanik rekao. Meukuf, ono što je ashab rekao. A maktu'a, ono što je rekao tabin ili neko posle tabina. I fetve, pa su to sve pamtili. Pa su to smatrali hadisom. Pa kod nas je hadis ono što je rekao poslanik, što je radio postupak njegov, ili što je šutnjom prešutno odobrio. Mi tako definiramo hadis. Kod njih hadis bilo nešto drugo. Oni smatrali hadisom i ono što je rekao Hasan al-Basri i ono što je rekao Ibn Abbas i ono što je rekao poslanik s.a.v. Pa su to smatrali u smislu da je to hadis, da su u smislu da je to predanje koje je došlo s lancem prenosilaca. Treba razumjeti njihovu terminologiju na način kako su je oni koristili. A ne našom terminologijom suditi njima. Pa kad kaže neko lanac prenosilaca prekinut u trećoj generaciji, on kaže Mursel. Mi kažemo, nije to Mursel živio, to je Munkatea. To se zove Munkatea u hadiskoj nauci, gdje je prekinut lanac prenosilaca. Ma dobro, ali njihova terminologija je drugačija bila. To je samo pitanje izraza. Nama je bitno da znamo šta su time ciljali. Tako isto i po pitanju hadisa. Nema ovdje ništa, doktor Ramiću, nemoguće da je toliko hadisa bilo, jer to ispada, onda vi ste to sada zaključili iz toga, da se jedan veliki dio sunneta izgubio, nestao, otišao niz vodu, propašten i tako dalje. Nije. Međutim, vaš pristup nije ispravan. Izvinite, doktor Ramiću, nije vam pristup naučan. Trebali ste konsultirati šta kažu islamski učenjaci, šta stoji u njihovim knjigama, šta su kazali, šta su rekli, kako su to razumjeli. A nikako da vi to pročitate i vi to ne možete pojmiti, shvatiti i nakon toga kažete to je batil, to je neistina, to je, jel, ako je, kada je bilo tako, onda bi otišlo 100.000 hadisa, bi otišlo niz vodu i slično tome. Ne, pogrešno. Pogrešno. Dobro. Pogledajmo šta kaže imam Ibn Asakir. Ibn Asakir ima dijelo koje se zove Tarihu Medineti Dimešk. Štampana knjiga, 80 tomova. Kaže u 38. tomu, na 20. strani, kaže ovako.
da je rečeno, jeli, spominje lance prenosaca, da ima Mahmed je rekao, ima vjerodostojnih 700.000 hadisa. 700.000 hadisa ima vjerodostojnih. A kaže, rečeno je da Ebu Zura Razi pamti 700.000 hadisa. Dobro. Nakon toga spominje Ibn Asakir, koji je umro 571. hidžreske godine, spominje od imama El Bejherkija Ebu Bekra, Huseina, da je rekao, kaže, ovim se ciljaju hadisi poslanika, salasaleme, i ciljaju se riječi ashaba i fetve, oni koji su došli posljednji od tabina. Jednostavno. Imam El Bejheqi otklonio, on nam otklonio jednu veliku nedoumicu. Kaže, time se ciljaju hadisi i merfua i maukuf i maktua. I završeno. I ovo isto što spominje Ibn Asakir, spominje također imam El Mizi u svome dijelu Tehzibul Kemal u 19. tomu. Isto to spominje na 97. strani, kaže od imama El Bejheqija, da je rekao da se time ciljaju, znači, riječi ashaba, fetve i ono što se navodi od tabina. Pa onda taj broj nadmašuje mnogo, nadmašuje tih 100, 200, 300, 500, 700 hiljada. Jer toga ima jako mnogo, jako mnogo. I riješen problem. Ne moramo poricati ništa i dovoditi upitno da li ima, da li nema, da li neko porekao, da li neko odbacio. Nije to niko kazao. To je, svi su to učenjaci slušali i čuli tu izjavu imama Buharije da je rekao, sakupio sam moj sahih između 600.000 hadisa koje sam imao pri sebi, izvukao je ono što je smatrao najvjerodostojnije i stavio. Niko to nije doveo upitno. Niko nije rekao, to je nemoguće, 600.000, otišlo niz vodu, uz vodu, lije vodu. Niko to nije dovodio upitnim doktora Ramiću. To vi dovodite upitnim zato što niste konsultirali ulemu, a niste imali validan odgovor na tu tvrdnju. I onda ste zaputili se najopasnijim putem da negirate kako je on imao toliki broj hadisa. I ne možemo i porediti doktore, mi ne možemo porediti mama Buhariju i njegove visoke ambicije sa nama. Mi smo, trudimo se, trudbenici, pokušavamo. A imam Buharija je uspio prije no što je pokušao. Jer ga Allah stvorio za tu misiju. Allah ga stvorio muškarca. U pravom smislu riječi, da je spreman da putuje kroz pustinju. Da bi čuo jedno slovo. I da izloži sebe opasnosti i tako dalje, i to ga nije zanimalo. Pogledajte, doktore Ramiću, šta se nalazi u povijesti grada Bagdada, Ebu Bekr el-Hatib al-Bagdadija. Povijest Bagdada, u 6. tomu. Kaže autor ovdje, kaže ovako, navodi lance prenosilaca pričane, pa spominje lanac prenosilaca do Abdullaha ibn Džafara el-Mervozija el-Sulemija. Kaže, pitao sam Ibrahima ibn Sa'ida el-Džauherija da mi pokaže hadise Ebu Bekra koje ima. Pa je rekao svoje sluškinje, daj mi, kaže Ibrahim ibn Sa'id, svoje sluškinje, daj mi, kaže, 23. svezak Ebu Bekrovi hadisa. Kaže, pa sam ga pogledao i rekao, kaže, kakav 23. svezak Ebu Bekru i hadisa? Ebu Bekr nema 50 hadisa koji su od njega potvrđeni. Kakav svezak Ebu Bekr? Kakav 23. svezak? To znači ima, 1000 hadisa. Kaže mu, Ibrahim Said, kaže, ovako, kaže, vidite, kaže ovako, kulu hadisin lem jekun indi min mijeti uoč fene fihi jetim. Kaže, svaki hadis koga ja nemam pri sebi sa 100 puteva, kaže, ja sam jetim po pitanju tog hadisa. Kao da kaže, nije to što ja hoću sa 100 puteva. 100 pa najviše, to su hadisi. Samo da ste ovu predaju doktor Ramić pročitali, ne biste upali u poricanje toga da imam Buharimo 600.000 hadisa, ili 700, ili milijun, ili više, ili manje, da smo spojili riječi islamskih učenjaka, da se to tiče i predaja ashaba, riječi ashaba i riječi tabina, koji je na desetine hiljada. Svako od njih da rekao samo po dvije izjave mi bismo nakupili dosta toga. Nije bilo potrebe nikakve. Samo da smo uzeli i konsultirali riječi islamskih učenjaka. Evo isto pogledat ćemo šta kaže imam Ez-Zehebi u svom dijelu Sijeru e'lamin nubela.
u 11. tomu. Kaže ovako Imam Zehebi. Kaže da je Ebu Zura rekao Abdullahu, sina imama Ahmeda. Kaže, tvoj babo pamti, kaže, milion hadisa. Čudno. Ovo je to što je doktor Ramić porekao. Kaže, ovako kaže, ja kaže, ne vjerujem, kaže, u taj broj. Kaže, to je teško povjerovati i provjeriti, da nema tog broja i tako dalje. Da je to pretjerivanje. Doktor Ramiću, pogledajte šta kaže Imam Zehebi. Samo da smo se obratili imamu Zehebi, on bi nam dao rješenje. Imam Zehebi. On je baš pravi je Zehebi. U zlatu je sav. I više od zlata. On je vrednije od zlata. To je Imam Umbeta. Kaže ovako. I kaže ovo što se prenosi, kaže, ovo je, kaže, došlo vjerodostojnim putevima i kaže, to ukazuje na obim znanja imama Ahmeda. Kaže, oni su, kaže imam Ahmed, ali, a oni su, kaže, brojali time, kaže, u hadis, jeli, kaže, i ono što se ponavlja, i esere, znači riječi ashaba, tabina i oni drugi, fetve tabina, i kaže ono što je došlo kao tefsir, sve su to brojali u taj smisao. A kaže, što tiče hadisa, kaže, poslanika se nema, kaže, ni dio, nema, nešto, dio jedan toga ima. Nema hadisa, kada bismo pokupili sve i sahih i daif, ne možete nakupiti. Ni desetinu od miliona, nikako. Ni 10%. Nema. Ali su oni ubrojali, imam Zehebi nam tvrdi šta su oni brojali time. Pa trebamo shvatiti i razumjeti, znači, ove izjave prema onome što su govorili islamski učenjaci. Ali problem je, doktore Ramić, Allah vam dao svako dobro, kada mi zaobiđemo svu tu ulemu i tu baštinu našu koju imamo, ovo je samo dio kap iz mora. Kada bismo htjeli, našli bismo koliko želite ovakvih izjava i pojašnjenja. Što bi uzelo dosta vremena i prostora, nema potrebe za tim. Da smo se samo vratili, imam Zehebi, imam El Bejheqi. Ko sumnja u njihove riječi i u njihovu stručnost? Ali kada mi to sve zaobiđemo, tu baštinu i mi ovaj, jednostavno jeli, tumačimo onako, jeli, proizvoljno, onda naravno da ćemo upasti u poricanje, u negiranje i ne znamo šta nećemo. Uglavnom, znači, ovdje je riječ tiče se, jeli, ovo pitanje, tiče se različitih puteva, tiče se da tu ima riječi ashaba, tabiina, tefsira, izjava različiti. Znači, to je bilo. U protivnom, nije doktore Ramiću. Allah vam dao svako dobro. Ni jedan jedini hadis nije izgubljen od din islama. Nema toga. Nema hadisa koga je vjerodostojno, koga je izrekao poslanik, a da nam nije došao autentičnim putem. To rekao poslanik i nije nam došao autentičnim putem, to je nemoguće. To znači da bi jedan dio vjere, taman mali, mizerni dio vjere, da bio nemoguće. Islam je potpun i ostaje kao takav dok uzvišeni Allah ne odluči, jeli, i ne da nastupi sudnji dan. Nema ništa što je otišlo od vjere. Nema ništa niz vodu, nema ništa uz vodu, nema ništa u propaštu, nema ništa. Sve je to došlo i prenešeno do nas. Samo trebamo se uvijek vraćati na riječi velikana. Na riječi velikana. Potom je autor ovdje govorio, ali kaže, poznati tradicionalni šejhovi, kaže, koji su u sadašnjosti, u davnoj prošlosti valorizirali muslima Ahmeda i mnoge hadisu proglasili slabim, neki apokrifnim. Autor kaže, nije poznato da je bilo ko te šehove proglasio negatorima sunneta i neprijateljima islama. Niti, kaže, je proglašen šejh koji je sunnena Esaije davu dao izvojio, misli na šeha Albanija, jel? Doktore Ramiću. Ovi šejhovi, savremeni, i oni u davnoj prošlosti, oni su od ehlu sana. Oni su stručnjaci u toj oblasti. I oni kad prihvataju hadis i odbacuju hadis, oni se drže pravila i principa koje su postavili veliki muhadisi. A vi se, doktore Ramiću, držite isključivo svoga razuma i ono mi je osnovno mjerilo. Ono što može proći kroz vaš razum i uklapa se u vaše shvatanje, razumijevanje kuranskih ajeta, to je kod vas sunnet koji je opet neobavezan. I nije izvor islama, nego izvor islama samo Kur'an. Razlika između vas i nije kao između neba i zemlje. Ne možete nikako ovaj svoj nasrtaj na sunnet poslanika Solsarme i pokušaj rušenja sunneta porediti s onim što je radio šejh Albani koji je imam ovog vremena u hadisu. A ne moramo se složiti sa svakom ocjenom šejha Albanija. Međutim, imam je.
i drži se pravila i principa. I kad odstupi od tih pravila i principa, da je 100 puta Albaniji i da ima turban koji je do plafona, gubi svoju vrijednost. Jer se hadisi ne prihvataju i on odbacuju razumom. Razum samo se koristi da bi shvatio i razumio pravila i principe koje su postavili hadijski stručnjaci i da dođeš do najboljeg rješenja jeli po pitanju određenog seneda. A nije da razumom dođem i da razumom da će hadise. Nije Allah za to dao razum. Nego dao razum da shvatimo hadise, da radimo po hadise. I onda kažete, nakon toga kažete njihova mišlja nisu sveta, možemo se sa njima polemisati, diskutirati, a i otvorene za svaku vrstu kritike. Nisu. Nisu otvorene za svaku vrstu kritike. Otvorena su za naučnu vrstu kritike, samo. A ovo vaše nije ništa naučno. Ovo sve što ste vi radili, pisali, ovo je doktore Ramić, Allah vam dao svako dobro. I sačuvao svakog zla i vratio vas na pravi put. Ovo je onako, u slobodno vrijeme da čovjek priče, onako, da hvata misli koje mu nailaze i lovi misli i da nešto ovako pribilježi i da to pusti u eter. Ništa drugo. Ovo ništa naučno nije. Ovo što ste vi radili, ovo nema veze sa naukom, doktor Ramiću. Nikakve veze. Naučno je ono što je vezano za literaturu, pa se važe, gleda se, jel tako, dođe se sa prijedlogom, sa nekakvom, nekakvim rezultatom, korisnim i slično tome. Ovo je vaše samo razmišljanje kako bi se vi otarasili hadisa i prihvatili samo Kur'an i išli to tim putem. To vi tražite. Jel otarasite hadisa, misli se da ne prihvatate sunet kao izvor din islama. Tako da se ne može kritizirati. Kritizirati možete i Buhariju, nemam ništa protiv, ali prema pravilima hadijske nauke. Da kažete, složna je ulema da kada dođe tako i tako, da u lancu prenosilaca, kada dođe prekid i nije jedan drugog doživio i nisu imali prilike da se sretnu i nije. I evo Buharija je takav hadis spomenuo u Sahihu i nema ni jednim drugim putem da je to spojen lanac i da se spominje da ga je čuo, nego je prekinut i onda vi prigovorite, Allah vas poživio. To je prema pravilima i principima. Ali to da vi sjedite ovako i gledate u ajet i u hadis i kažete ovaj ajet se ne uklapa svojim hadisom, ovo je laž, neka u Buhari, to je laž, Buhari natrpao, laži u svoj sahi, doktore Raviću, nema takve kritike. To nije kritika, to je sijanje nereda po zemlji. Allah dao svako dobro. Sijanje nereda po zemlji. Allah je uzvišenog. Da se tako poigravamo sa Buharijim sahijom. Potom kaže autor, imam šej Šukrija, kaže samo su sve te riječi časnog Kur'ana. Samo su sve te riječi časnog Kur'ana. Kaže, jer din nije moguće mijenjati pošto on sadržan u časnom Kur'anu, a časni Kur'an se ne može mijenjati. Znači, vjera je sadržana u Kur'anu. To sunnet, to je sve negdje. To je margina. Ako je na margini, opće. Kod doktora Ramića. Potom kaže doktor Ramić, kaže, dakle, din se ne može mijenjati, ali se može iznova razumijevati, interpretirati, tumačiti shodno ljudskoj spoznaji koja nije statična, nego konstantno je aktivna i promjenjiva, jeli, shodno čovjekovim problemima, kako bi se uvijek sa svim vremenima i situacijama postizali, jeli, uzvišeni ciljevi vjere. Ovo su riječi koje su jako problematične, jer se mogu pogrešno razumjeti. Ovdje se kaže, ne može se mijenjati vjera, ali se može iznova razumijevati. Što ću iznova razumijevati? Halal je haram. Haram je haram. Ako mislite iznova razumijevati, interpretirati, tumačiti neka novo nastala pitanja na osnovu pravila koja su postavili sami učenjaci, u redu, skidamo kapu, ispravno. Međutim, ako mislite da mi vjeru, da je vjera elastična i mi to u svakom vremenu kao plastelin, kugla od plastelina i mi to oblikujemo tako da bi mogli uvijek biti, jer tu smo negdje sa rajom, sa narodom i nećemo nikad odudarati nešto plaho onda je to jako problematično. Vjera je vjera. Bila ono što je bila vjera u poslanika, to je i danas vjera. I to će vjera biti do sudnjeg dana. Nema mijenjanja, nikakvog. Nema nikakvih rastezanja. Nema nikakve tu elastičnosti. Akida je akida, fik je fik. A novo nastala pitanja, ulema savremena je dužna da rješava u duhu tog okvira koga su postali učenjaci i da i čtihade. Pa između njih da i čtihadite i vi, doktor Ramiću, nemam ništa protiv. U tim okvirima govorim. Ne da izlatite iz tih okvira kao što ste ovdje izišli pa svojim razumom odbacujete hadise. To nema veze sa i čtihadom.
ičtihadi da sjednete, otvorite hadijske zbirke, otvorite knjige koje govore o ravijama, knjige hadijske terminologije i na osnovu toga vi prigovarate hadisima. Allah vas poživio. Učela vas poljubio. Nije pro, ako ste stručni za to. A najbolje je bilo čovjeku da se zadrži za ono gdje je stručan i da ne prelazi tu granicu. U svakom slučaju, ovo ovdje da se vjera može iznova razumijevati, to je, ja se bojim da ovdje doktor Ramić cilja jedan poseban smisao. Jer iznova možemo razumijevati Kur'an samo kada odbacimo sunnet. Jer Kur'an je uglavnom općenit i ima ta elastičnost. I onda možemo na neki način, jel tako, da ne kažem, poigravati se sa značenjima Kur'ana. Pa tumačiti to na ovaj ili onaj način. I zato želimo da ovaj sunnet odvojimo od Kur'ana. Potom autor kaže, koliko autora sjećanje služi, te na osnovu provjere, doduše još uvijek nekompletirane, a kaže, nema primjera u kojima je poslanik Saloseleme, i nema primjera u kojima je poslanik Saloseleme, svoje odgovore u hadisima da ih potkrepljuje ajetima časnog Kur'ana. Kaže, logično bi bilo da poslanikov Saloseleme svaki hadis, svaki odgovor na pitanje o kome se makar djelimično govori u časnom Kur'anu, da ga počne sa ajetom. Ja, subhanallah, doktore Ramiću, vi ste se drznuli na sunnet i ste se drznuli i na to da kažete i da govorite i da dajete poslaniku sa ovako tutorske nekakve savjete, čime bi on trebao da počinje svoje odgovore? Što mora počinjeti ajetom odgovor? Što mora počinjeti ajetom odgovor? Ashabi su poznavali ajete, izučavali Kur'an, čitali Kur'an, pamtili Kur'an, pa kada pitaju poslanik sa osam, želim da im da jedno dodatno značenje, dodatnu informaciju. On zna ono što oni znaju, pa im doda dodatnu informaciju. Ne možete vi govoriti šta bi bilo logično da treba početi s nečim ili ne treba početi. Znači, gdje god poslanik sa osam gdje pita, nije počeo sa Kur'anom, a u Kur'anu ima ja direktno, ja indirektno nešto, može se povezati, znači sve te hadise treba odbaciti. Ko je to tako kazao, tako vam uzvišenog Allaha? Ko je od učenjaka tako pristupio hadisu i da je rekao da sve gdje poslanik sa nije počeo sa ovaj odgovorima u ajetom i tako dalje, da to treba maknuti u stranu i treba staviti na njega upitnik jedan veliki ovaj, i provjeri dobro da se ne radi o nekakvom faličnom, a po vašem jel, žargonu, kako se vi izražavate ovdje, to su maudua, to su lažni hadisi, apokrifni. I kažete ovako, autor do sada nije našao ni jedan takav primjer, znači gdje je poslanik se nešto upitan, pa odgovorio ajetom. A nije su mu, kaže, ni jedan primjer ponudili ni stručnjaci u hadisu koje je konsultirao. Ukoliko se, kaže, ovo pokaže tačnim, kaže autor, to će biti vrlo jak argument da su ti hadisi izmišljeni mauduo i da će se pomoću i u pomoći u određivanju statusa hadisa općenito. Ja Allah, jer doktor Ramić, jeste vi svjesni šta ste kazali? Znači, vi kažete, sve gdje je poslanik govorio, salosaleme, ima ajet u vezi s tim, direktno ili indirektno, a nije ga, ili djelomično se doći te tematike, a nije ga poslanik upotrebio u odgovoru, da je taj hadis nula na kvadrat. Nikakve vrijednosti nema, to je batil, to je mauduo, kod vas je odmah mauduo. Vi ne znate kazati daif. Vi ne znate kazati neprihvatljivo, nego mauduo, laž. Apokrifno. Bio Buharija, bio Muslim, to vas ne zanima. Doktore Ramiću, molim Allah da popravi vaš stanje. Vi kažete ovdje, kažete, nisam to našao, ni ovaj, nemam primjera, nije niko dao primjer da je odgovorio. Pa onda dole spominjete, kaže u fusnoti ovako, u oktobru 23. godine, kaže, autor se sjeća se diskusije sa studentima školskog kolegije iz Maroka. Autor se u toku diskusije sa studentima na fakultetu, jeli, u Zenici sjetio školskog kolege iz Maroka, koji je bio hafiz. Jeli. Naravno, vi možete diskutirati sa studentima. Studenti nemaju validnog odgovora u smislu, možda neki imaju, ali ne smiju ga iznijeti i kazati, jeli, mogu biti žrtva toga. Ne znam da li vi dozvoljavate, da li je kod vas ta širina toliko pristupačna, mislim da jeste, jeli, ali nije bitno. Kako god da bilo. Uvijek se student ustručava kada je u pitanju profesor. Može svakome kazati, reći i popraviti osim svoga profesora, to je jasno. I kažete ovdje da ovaj student iz Maroka, kolega koji je bio hafiz i u običnom razgovoru koristio je časni Kur'an,
tada mu je, kaže, palo na um da se ne sjeća da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ikada u nekom hadisu na posljednjem pitanju odgovorio kuranskim ajetom. Pa ga je to, zanimalo ga je sve to i tako da je to pitanje počeo istraživati i tako dalje, tražiti konsultacije sa učenjacima i kaže do ovog primjerka nije našao, do ovog vremena nije našao ni jedan primjer. Dobro, doktore Ramiću, vi niste našli ni jedan primjer da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na pitanje odgovorio hadisu. Dobro, gdje je problem? Što to vas iritira? Što je kod vas problem da poslanik odgovori na pitanje, odgovori hadisom? On kaže, šta je problem? Što vas to muči? Da čovjek da spomene, kao nešto kaže, čuj, hadis dana. A gdje kaže ajet dana? Meni ne smeta ni ajet dana, ni hadis dana, ni riječi ashaba dana, ni riječi tabina dana, ni riječi imama Ebu Hanife dana. Sve je to u našoj vjeri. Nešto je izvor vjere, nešto je pod kapom šerijata, nešto je riječ učenjaka. Što smeta vama ovo? De mi kažete, molim vas, ko je ovo što ste vi primijetili? Ko je ovo primijetio od islamskih učenjaka kroz generacije? Imate li jednog učenjaka da je rekao, i poslanik sa osreme ima jedna zamjerka opasna na hadise, nije fakat pejgamber ali sam koristio ajete kada je odgovarao ashabima. I kažete, nema primjera, jer nismo uspjeli, čak ni moji kolege koje sam ispitivao, nema toga. Nema. Ima, doktor Radić, ima. Poslanik je koristio, kada je govorio, koristio je ajete u svome govoru. Evo, pogledaj. Evo vam prvo primjer za ovo što tražite. Tako da ne kažete, nema, ima primjer kod Buhari u Sahihu. Ima primjer kod Buhari u Sahihu. A došlo je u hadisu pod brojem 4945. To je tefsir ajeta u kome je uzvišen Allah kaže fe emma men ata wa taka. A sura wa lejdi ida jakša. To je došlo. Broj 4945. Kaže ovako od Alije radijallahu anhu, kaže bili smo sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme u Bekiji, na dženazi. Pa je rekao, nema nikoga od vas, a da mu nije određeno mjesto u džennetu ili džehennemu. Ili mu je zapisano mjesto u džennetu i džehennemu. Prevodimo ovako sada izravno. Jel? Kaže, fekalu, ja Rasulullah, efelane tekilu, pa su rekli, o Allahu poslaniče, pitali, zar se onda nećemo osloniti na naša djela? Pitali su Allahu poslaniče, zar se nećemo osloniti na naša djela? Pa je rekao, ne. Svakome je, kaže, radite, svakome je olakšano ono što mu je predodređeno. Potom je pručio ajet, fe emma men a'ta wa taka wa saddaka bil husna, sve do lil usra. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve selleme je ovdje, jeli, onome ko udjeli i ne griješi i ono najljepše smatra istinitim i do kraja ajeta, odgovorio je na njihovo pitanje, Allah poslije, zar se nećemo osloniti, odgovorio ajetu. Pa nemojte kazati nema. Ovo je za vas i za vašeg školskog kolegu Hafiza koji kaže nema takvog primjera, nisam ga uspio naći, tražimo i nema ga. Znači ima. Poslanik je se koristio to, znači ovaj, i koristio je poslanik sa osaleme hadise općenito u govoru, okoristio ajete u govoru. Došlo je kod Buharije, broj 50, poglavlje imana, broj hadisa 50, a ista je numeracija ovoga što čitam i od profesora Karalića, rahimehullah, što je preveo, jel, Buhariju. Poslanik je, sallallahu alejhi ve selleme, došlo je u hadisu Ebu Hureyre, da je, jeli, citirao je hadis poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, jeli, kako će se natjecati, jeli, u gradnji, oni, jeli, visoki palata i tako dalje. I onda kaže na kraju, proučio, kaže, inna Allahe indahu ilmu sa'a. Pa je govorio hadis i na kraju hadisa proučio ajet. Znači, broj hadisa 50. Broj hadisa 1403. Kaže poslanik, sallallahu seleme, kada je govorio, kaže u hadisu Ebu Hureyre, isto, 1403, Bogdave Zekijata, kaže, kome uzvišen Allah daje imetak, pa ne bude davao zekijat na njega, kaže, bit će, pa spominje se kazna i onda na kraju kaže, pa je proučio ajet la yahsabanna alladine yabkhalun, ajet iz sura Ali Imran. Pa je poslanik sa osvijem govorio ashabima i spomenuo ajet.
bio ajet u vezi s tim, ne daje zekijat, pa je poslanik sasvim spomenuo jeli, ovaj kaznu za škrtarenje. Jel? Dalje, hadis broj 1647. Kaže, došao je, kaže Ibn Omer, došao je poslanik sa u Meku, obavio tavaf, klanjao dva rekiata, potom obilazio između Safe i Merve, potom je pručio ajet, lekad kjane lekum fi rasulillahi usvetun hasene. Pručio ajet, vi, znači, hoće kazati, obavljajte ovako kako ja obavljam. I učio je iza, kada je došao do Mekamu Ibrahima, da klanja dva rekiata, pručio je, otehidu mi Mekami Ibrahime musalla. Pa je došao do klanja dva rekiata, posle tavafa, i pručio taj ajet. I uzmite mjesto, iza Mekamu Ibrahima, za namaz. I bilo je tu odgovarajući da ga prouči. Kako možete kazati nema? Pitanje odgovarao je kako odgovarao poslanik sa osanem. Kada je bilo potrebe, odgovorio je hadisom, odgovorio je ako je pitanje, ali ashabi su znali ajete, znali šta je u Kur'anu, pa su htjeli dodatna značenja, pa im poslanik odgovorio, a nije zanemario ajete. Idemo dalje. Kaže poslanik sa osaname, došlo je u hadisu, u Teuhidu, poglavlje Teuhida, jeli babu Teuhid, broj 7456, 7456. Došlo je u hadisu Abdullaha, to je Ibn Mesuda, da je poslanik sa prolazio jele pored Jevreja, pa su kazali pitajte ga nešto, pa pitajte ga, kaže, u duši. Nemojte, pitajte ga, jel, među Jevrejima, pa je uzvišen Allah objavio u jeseluna kalir ruh, kulir ruhu mine mir rabbi, vama utitu mine ilmi la kalila, pa im je proučio taj ajet. Pa je odgovorio ajetu. Došla mu objav, odgovorio ajetu. Kada ima objav, odgovorio ajetom. Kada nema objave, odgovorio hadisom. Šta je problem? A jedno i drugo je od Allaha. Jedno i drugo je od Allaha. Hadis nije ičtihad poslanika, on pričao. Hadis koji se tiče propisa vjere i pitanja da li se ticala gajba ili propisa imana, vjerovanja, hadis nije poslanik govorio od sebe. On nema to pravo. On nema to pravo, ne polaže to pravo. U protivnom da je govorio od sebe, tu bi bilo, bilo bi krnjavosti razno razni da čovjek to govori od sebe. Nego govori u svojstvu vjerovjesnika koji je nadahnut od uzvišenog Allaha da ljude pozove u Kur'an i da ljude pozove u sunnet poslanika sallallahu alaihi wa sallam. To je Buharija. To je Sahihul Buharija. Muslim. Kod muslima kaže se u Sahihu, a ove neke hadise što smo spomenuli iz Buharije bilježi muslim. Kaže ovako od Ibn Mesuda da je poslanik rekao sa osvijem, ko se zakune na ime, neprave, krivo na imetku muslimana da bi ga li prisvojio, pa je na kraju proučio inna ledine ješterune bijahdi lahi wa imanihim semenen kalila, ajeti sure Ali Imran. Rekao poslanik i to potkrijepio čime? Ajetom. Rekao im i potkrijepio svoje značenje ajetom, to što je kazao taj hadis. Potom kaže, broj hadisa 256 kroz 48. A ovo je broj hadisa, prvi je bio 138 kroz 222. Znači ovdje hadis 256 kroz 48, hadis Ibn Abasa, da je poslanik sa ustao noću pogledao u nebo i proučio je, kaže, ajet inne fi halqi samavati wal ardi wahtilafi layli wan nahar. Pa je ljude vezao za Kur'an, vezao i za Kur'an i vezao i za sunnet. I to nije bilo problematično. To nije bilo problematično nikada kod ashaba. Dalje, Sahihu ibn Hibban kaže, hadis broj 7 na početku odma, kaže od Ibn Mesuda radi ono da je poslanik sa osveme došao i da je, kaže, povukao jednu crtu i povukao je s desne i leve strane crtice, pa je rekao hadihi subul ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u le. Kaže, ovo je put, ovo je pravi put, ova crta. A ovo sa strane, ove crtice, kaže, to su puteljci, na svakom tom puteljku stoji šeitan koji poziva njemu. Potom je proučio ajetu kome Allah kaže, wa inna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraka bikum an sabili. Potom je proučio ajeti sure El-An'am. Ajet koji ide u prilog ovom značenju. Pa je poslanik spomenuo i potkrijepi to čime. A eto, to je Sahih ibn Hibban. Idemo dalje, doktore Ramiću. Allah vas poživio. Sunen Ebu Davuda. Sunen Ebu Davuda u poglavlju sunneta, es sunne, hadis, broj hadisa 4729. 4729. Kaže ovako od Džerira ibn Abdillaha, jeli El Beđelija, kaže, bili smo sa poslanikom, sa osaname, sjedili,
Pa je pogledao u mjesec, a 14. lunarne noći, kada je mjesec bio bedr, kada je bio pun. I rekao je, kaže, vi ćete vidjeti vašeg gospodara, kao što vidite ovaj mjesec, jel nećete sumjeti da ga vidite, kaže, pa ako možete da ne ostavite namaz a prije izlaska sunca i prije njegovog zalaska, tako postupite. Potom je proučio ajet, وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ تُلُوَعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ غُرُوبِهَا. Kaže, i slavi i veličaj gospodara svoga prije izlaska sunca i prije njegovog zalaska. Pa je rekao, klanjajte namaz prije izlaska sunca i prije njegovog zalaska. Hajde, kažemo, se odnosi na sabah i na ikindiju. I kaže, i onda je to proučio ajet sure Taha, čime je potkrijepio to značenje. Pa bio hadis, bio ajet, u vezi s onim što je poslanik rekao, on je to njima jeli, dostavio. Sunen imama Tirmizije. Kaže broj 3253, poglavlje Tefsirul Kur'an, tefsir sure Zuhruf, 3253, broj hadisa. Od Ebu Umame kaže da je poslanik, sal sam rekao, kaže, neće ljudi skrenca pravog puta nakon što su bili na uputi, osim nakon što budu bilo im dati džedel, rasprave. Potom je proučio ajet u kome uzdišen Allah kaže, ma darebuhu leke illa džedela, belhum kaumun hasimun, i sure Zuhruf. Ma darebuhu leke illa džedela, pa je spomenuo ajet koji upravo odgovara ome što je rekao. Pa je znači poslanik sa osvijem koristio šta? Ajete u svome govoru. I to nije bilo sporno. Dalje, opet Sunen Tirmizije. Primjer jedan novi. 659 broj hadisa. Pogledaj zekijata. Vidite ovo. Kaže Fatima bint Kajs. Kaže, pitala sam poslanika Saloseneme o zekijatu. Pa je rekao, u imetku čovjek ima dužnost i mimo zekijata. Potom je pručio ajet iz sure Al-Bekare, lejse al-birre entuvelu vudžuhekom, i do kraja ajet. Pitala sam poslanika, ovo je što autor kaže, nisam nigdje našao, da je pitan poslanika, pa odgovorio ajetom. Evo ga i u Sunenu Tirmizije. Imamo u Buhari prvi, onaj što smo spomenuli, prvi onaj slučaj, a imamo i ovdje u Tirmiziji. Kaže, pa je odgovorio, kaže, ajetom iz sure Al-Bekare. Ovo je, doktore, za vas i za vašeg kolegu sa fakulteta Hafiza, koji kaže da nije nikada našao takav primjer. A vjerujem da se potraži da je ti primjera mnogo, da postoje ti primjeri, da ih nije problem naći. Dalje, Musnad imama Ahmeda. Broj hadisa 17.311, znači 17.311 prema numeraciji šeha Šuajba. To je u 28. tomu, 657. strana. Kaže, od Ukveda ibn Amira se prenosi da je poslanik s.a.v. rekao, kada vidiš da uzvišeni Allah daje svome robu, a on mu nepokoran, daje mu ono što voli rob, kaže, znaj da je to istidrađ, a to je postepeno primamnjivanje. Kaže, potom je Allah proučio, potom je poslanik s.a.v. proučio ajet u kome kaže uzvišeni Allah, فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ حَتَّى إِذَا فَرِحُوا بِمَا أُوتُوا أَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Pa onda proučio, kaže, ajet u kome uzvišeni Allah kaže, pa kada su oni zaboravili ono čime su bili opomenuti, kaže, mi smo im vrata svakog dobra otvorili, pa kad se počeli tome radovati, onda smo ih, kaže, zgrabili i oni se svaku nadu izgubili. I tako je zameten trag nepravednom narodu. I hvala Allahu, gospodaru svjetova. Pa je upotrijebio ajet koji odgovara na ovom mjestu. Doktore Ramić, Allah poživio, da vam svako dobro. Uzvišeni Allah, ovaj ajet koga objavio, odgovara savršeno što je rekao poslanik s.a.v. Pa je poslanik dokazao ajetom. Zar nije došlo kod Buhari i kod muslima u hadisu Ebu Musa al-Ešari, Abdullaha ibn Kajsa, da je poslanik s.a.v. rekao, kaže, inna Allahe le yumlili zalimi hatta idha ehadehu lem yuflithu. Kaže, Allah daje nepravedniku roka da čini zlo, čini, pa kaže, pa kada ga ščepa, nećemo umaći. Potom je proučio ajet, poslanik s.a.v.,
ajetu kome uzvišeni Allah kaže: "Wa kedalike akhdhu rabbike idha akhadha al-qura wa hiya zalima. Inna ahlahu alimun shad. Inna akhdhahu alimun shadid." I tako gospodar tvoj kada kažnjava sela i gradove. Ha. Koji su nepravedni. A njegovo kažnjavanje je bolno. Pa je spomenuo poslanik sa ajet koji upravo odgovara na tom mjestu. Pa, doktore Namić, kojim pravom mi kažemo da poslanik sa osam nije koristio u odgovorima, ni koristio u odgovorima, koristio u svome govoru ajeta kada je bilo potrebe, kada nema ajeta jasnog, spomene hadis i da nikako ne spomene ajet, šta je problem, doktore Namić? Što vas to iritira? Što vas to... Odakle ste vi došli sa tom idejom da prigovarate i da odbacujete hadise i da kažete da je to jak dokaz, ako se to potvrdi da je tako, da je to jak dokaz da se odbacuju i da se radi o izmišljenim hadisima. Na osnovu toga odbacujete hadise? Imate li prethodnika, doktore Ramiću, imate li nekoga, ne šejha, ne alima, imate li učenika šarijata, onako ozbiljno koji tako razmišlja? Osim Alija Kealija i ne znam, Adana Ibrahima i njima slični. Kaže autor dalje, cijeli koncept savremene metodologije, kaže, kako će moći vidjeti, kaže, bazirani isključivo na jasnim kuranskim ajetima. To je to, doktor Ramiću. Isključivo na ajetima. Koncept metodologije ajeti. Znači, kod vas su ajeti mjerilo da li hadis prihvatiti ili hadis odbaciti. Samo ajeti mjerilo. To niko od islamskih učenjaka nije spomenuo da je ajet mjerilo i da se na osnovu imaju pravila gdje se prihvata i odbaci od islam. A kada dođe nekakva prividna oprečnost, kolizija između ajeta i hadisa, što se može desiti, u istom slučaju to pomirili. Ajet usmjere ka njegovom značenju, hadis usmjere ka njegovom značenju, ili usklade ta dva značenja, nikakvih problema nema. Ali to je samo čisto na to je ili što jednostavno čemu teži doktor Ramić i onda kaže šta su ciljevi i namjere ovom savremenom metodologijom, kaže ovako doktor Ramić, kaže, oživjeti zapostavljeni časni Kur'an u srcima i praksi vjernika. I zašto sunnet od svega što ne pripada sunnet? Oživjeti Kur'an, praksu Kur'ana. Znači, danas vjernici, ne, slabo oni to sa Kur'anom. Više se nešto vrte oko hadisa. Jel? I onda kaže, nakon toga, B, kaže, vrati muslimanima ukradeni originalni islam, din časnog Kur'ana. Znači, ukraden je din od muslimana zato što se poziva na sunnet. To je, doktore Ramić, to je vama. Što se često citiraju hadisi, poziva se sunnetu, sunnet, lađa spasa. To vas iritira, to vama pravi problem, psihički pritisak koji vi ne možete podijeti, pa želite muslimana da vratite ukradeni din, originalni din časnog Kur'ana. Znači, din je originalan kroz časni Kur'an i ne treba ništa više. To svugdje, tu tezu provlačite. Vraćanjem, jeli, i onda spominje ovdje doktori, ove dokinute ajete i jednostavno ovaj. Onda kaže, doktor kaže, otkloniti status svetosti svega što je ljudski proizvod, što je vezano za din islam. I otvoriti, kaže, puteve oslobađanja svih obaveza, opterećenja, tereta i teškoća koji su kroz hiljadu dugogodišnje tumačenje nametnuti kao vjera din. Allahu ekbar. Allahu ekbar. Znači, osloboditi ljude sunneta i ti nekakvi hadisa, batil koji su kod Buhari i kod muslima, jer to su opterećenja i okovi u kojima su živjeli muslimani, pa ćemo mi to sve fino osloboditi, onako odvezati i osloboditi muslimani, da rahat mogu živjeti i disati, jer su hiljadu dugogodišnje tumačenje bilo batil po doktoru Ramiću. Ne doktore Ramiću, nego je vaše tumačenje batil, svevišnje mi gospodara, vaše tumačenje, najveći batil koji se pojavio na našim prostorima. Uz veliko poštovanje vama. Tumačenja, govorim vašem, ne o vama, nego vašem tumačenju. Najveći batil, najveća neistina, najveća potvora na din islam je ovo vaše tumačenje kojim ste vi došli. A ono što je bilo prije, to je sastavni dio islama, a nismo, niko od nas nije bezgrešan, svi mi imamo grijeha i propusta i tako dalje. Da vi ovdje kažete, koji su nametnuti kroz hiljadu dugogodišnje tumačenje, pa vi ste time potvorili svu ulemu doktore Ramiću. Svu ste ulemu potvorili.
osim sebe samoga i još par ti nekakvih profesora Turaka, ne Turaka koji već imaju, koji tako razmišljaju, ili Evropljana i tako dalje, koji su na isti kalup, ne treba nama sunnet, sunnet je nešto ubačeno, to je ovaj strani faktor koji je neko, to je umetak koji je neko, kojim neko želio da razbije muslimanski umet, imamo mi Kur'an, Kur'an je dovoljan i tako dalje. Pa mi više od 1000 godina tumaramo u zabludi, dok nam nije došao naš doktor Ravić da nam kaže: muslimani, bojite se Boga, budite muslimani, nemojte biti ovaj tumarati u tminama i zabludama. Potom kaže i stavljanje svega toga u sferu slobodnog izbora, tako da muslimani mogu u njima uživati u smislu tradicije i prakse, a ne kao din i vjerska obaveza. Hadis, možeš uživati u hadisu. Tako uzmeš Buhariju, gledaš u Buhariju, onako hadisi ljepuškasti, koji ti zasmeta, slobodno ga odbaciš. Možeš, ništa to nije vjera. To nije din. Tako kaže autor djela. Ja, la ilaha illallah. Kaže i ustaljene prakse među muslimanima, a ne kao dina vjerske obaveze. Nije to vjerska obaveza. Hadis nije vjerska obaveza. To je nešto tu je. Kod odbaciš hadis, je odbacio hadis, je odbacio ovaj filozofa, ovaj grčkog ili rimskog, ništa, nema tu nikakve smetnje. Imaš Kur'an, to je dovoljno i tu je sadržana vjera. Oni se više gospodara zužu da nas uputi na ono što najispravnije, da nas učvrsti našoj vjeri, da učvrsti naša srca njemu u pokornosti, da učvrsti naša srca na sunnetu, lađa spasa, Nuhova lađa, vallahi, sunnet je Nuhova lađa. Ko se ukrca na tu lađu, nikad nesretan biti neće. Ko se okrene od sunneta, vallahi će biti nesretan taman, a nosio 10 mushafa na svojoj glavi. Jer on je odbacio dio vjere. Allah hoće vjeru Kur'an i sunnet i da se tako razumijeva ono što je objavljeno nama. Kroz Kur'an i kroz sunnet. Sve mimo toga je zabluda. I neće se provesti i neće se proslaviti niko ko porekne jedan vjerodostojan hadis svojim razumom ili nekakvim šubhama, a nije prethodno konsultirao učenjake. Neće se proslaviti. Allahu dragi, sačuvaj nas iskušenja na dunjaluku i na ahiretu. Wallahu ta'ala alem. Sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Nastavit ćemo inša Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.